U doba nogometne groznice, mnogi proizvođači nam nude koje kakve proizvode vezane uz nogomet, koje u principu nemaju baš nekakve prevelike veze s nogometom, tipa pive, čokolade, albumi za sličicama itd. A mi smo u toj nogometnoj ponudi pronašli jedan automobil. Hyundai u svojoj Go nogometnoj ponudi, odnosno u Go akciji, ima različite Hyundai modele po različitim posebnim cijenama i sa posebnom opremom. Pitanje je koliko je zapravo taj Hyundai nogometan. Zato smo smislili hrpu nekakvih objektivnih testova koji će nam na kraju dana dati suvisli objektivni i znanstveni rezultat. Zato ovdje imamo nogometni žiri i igrat ćemo igru koja se zove Može li Hyundai? Krenimo. Može li Hyundai dodati loptu? Može li Hyundai prevesti nogometnu momčad? Može. Može li Hyundai navijat? A može li Hyundai psovati sud? Može li Hyundai prevesti suca? Može. Tome Hyundai stvarno ima neobranjivu ponudu. A i 30 Caravan, na njemu ćete čitati u auto i točki.